Nezavisno udruženje novinara Srbije organizuje sastanak u Novom Pazaru sa ciljem poboljšanja odnosa između novinara i pravosuđa, te osigura efikasniji odgovor na slučajeve pretnji i zastrašivanja. Sastanak će biti održan u utorak 14. marta 2023. godine, a fokusiraće se na poboljšanje komunikacije između novinara i pravosuđa, razmatranje pitanja sigurnosti te unapređenje saradnje. NUNS će prenijeti stavove i zaključke sastanka institucijama poput Osnovnog javnog tužilaštva u Novom Pazaru.